Dakle, scena za dolazak, odnosno poslanstvo Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, je skoro postavljena. Vladar Bizantije, Herakle, zna da se treba pojaviti posljednji poslanik. Salman al-Farisi, napustivši vatropoklonstvo, traga za ostacima Ibrahimove i Isaove vjere. Amr ibn Mure al-Djuheni čuje glas, vidi svjetlost koja bije iz Kabe, ide prema Jathribu i čuje da neko gromoglasno spominje dolazak posljednje poslanika, pojavljivanje Islama, kršenje, rušenje kipova. Omer ibn Khattab čuje glas koji dolazi ili iz utrobe teleta ili nijotkuda, koji spominje dolazak Islama i pojavu posljednjeg poslanika. Međutim, za sve ovo vrijeme mi imamo vrlo malo podataka o životu samog Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Od njegove ženitve, Hadidom radijallahu anha, kada je on imao 25 godina, koliko god ona bila stara u tom momentu, da li 25, 27, 28 godina, kako smatruju neki učenjaci, ili čitavih 40, kako spominju drugi, koliko god ona imala, a svakako je istini bliže mišljenje koje smo spomenuli kao ispravnije i iznijeli njegove dokaze da imala oko 27 godina, uglavnom koliko god imala ona, Hadidža radijallahu anha, u momentu ženitbe njome, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem imao je 25 godina. Od te ženitbe pa sve do objave Kur'ana njemu, do njegovog poslanja poslanikom, do njegovih 40 godina, dakle tih 15 godina braka i 15 godina njegovog života, nemamo mnogo podataka, imamo vrlo malo prenešenih biografskih pojedinosti i informacija, a razlog tome je upravo njegovo posvećivanje porodici. Ako bi neko večeras držao predavanje pred, recimo, 50 ili 100 ljudi, ili ako bi držao predavanje koje se uživo prenosi ili koje se snima, pa ga sluša ili će ga slušati hiljade ljudi, rećemo da je aktivan i da čini izuzetno korisnu stvar, korisnu za sebe, za pojedinca oko sebe, za džemat, za zajednicu itd. Međutim, ako čovjek večeras podučava islamu u svoju djecu u kući, njih nekoliko, ako ih uči nečemu korisnom, ali se to svakako nigdje ne prenosi, niti se snima, niti će ostati zabilježeno, većina ljudi bi u tome možda vidjela veoma malu korist. Međutim, korist u tome je ogromna, jer čovjek time investira svoje vrijeme i trud u ono što treba da mu je najpreče. Investira svoj trud u one koje najviše voli, u one za koje zna da mora o njima da brine. Za koje zna i fitrom i šerijatom da mora o njima da brine. Fitrom, svojom čistom zdravom prirodom, zna da mora o njima brinuti jer ih voli, do te mjere da i kafiri u našem narodu kažu da čovjek ne voli da iko bude bolji od njega, osim njegovog djeteta. Podsjetit ću vas na primjer iz Buharijevog sahiha, da je Allahov poslanik sa selem jedne prilike okupljenim ashabima opisivo jedno korisno i važno i lijepo drvo, a mislio je time na palmu, pa je pitao ko zna koje je to drvo, pa se niko nije javio. Kasnije je Abdullah ibn Omar, koji je tada bio dječak, rekao svom ocu Omaru radijallahu anhu, rekao mu je da on znao da je to palma, ali da je bilo stid da se javi. Dakle, bi toliko okupljenih ashaba da se on kao dječak od 10 godina javi i kaže ja znam da je to palma. A Omer je reagovao kao svaki otac, rekavši mu otprilike zašto to nisi uradio, bilo bi mi draže od... I ispolio Omer, koliko bi mu bilo drago da je njegov sin ibn Omer, Abdullah ibn Omer, to pre svima rekao. Dakle, samo je tvoje dijete osoba za koju voliš da bude bolje od tebe. U svemu. To nije ni brat, ni komšija. Čovjek može da voli i da želi svima dobro, ali da voli da bude neko bolje od njega i da bolje u životu prođe, da bude učeniji, da bude poznatiji, da bude bogatiji, da bude zdraviji od njega samog, to čovjek može da želi samo svome djetetu. Dakle, eto koliko je ljubavi i brige i pažnje stvoritelj usadio u srce roditelja vjernika, pa čak i u srce onoga koji ga poriče, čak i u srce nevjernika. To je to fitretsko znanje i osjećaj brige i pažnje prema djetetu, prema potomstvu. Kao što rekoh, čovjek zna i fitrom, zdravom prirodom, logikom, razumom, a i šarijatom zna da mora da brine o toj djeci. Fitretsko znanje, a i šarijatom čovjek je zadužen da brine o njima, pa Allah naredio, rekaoši ja i ahlazina amenu, ku enfusikum wa ahlikum nara. Ovi koji vjerujete, ovi koji ste povjerovali, čuvajte sebe i svoje porodice, vatre čije će gorivo ljudi i kamenje biti. Ku enfusikum wa ahlikum nara. Čuvajte sebe i svoje porodice, svoje ehl, vatre. Tako za Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Svi ste vi pastiri, svaki od vas je pastir čobanin i svako od vas će biti pitan za svoje stado. Jer svakom od vas je neko povjeren, a to su djeca, to je porodica, supruga i djeca, i svako će biti pitan za to svoje stado, za one koji su u njegovoj nadležnosti. A Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je bio primjer uzornog rođaka, uzornog bratića, uzornog komšije, uzornog sugrađanina, uzornog pastira, kasnije uzornog trgovca, uzornog muža, svakako i uzornog oca.
Allah im subhanahu wa ta'ala u Kur'anu rekao: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wa yawmal akhir wa zakara Allaha katira." Vi u Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem imate divan uzor za onoga koji se nada Allahu, odnosno susretu sa Allahom, i koji se nada sudnjem danu, odnosno nagradi na onom svijetu, i koji mnogo i često Allaha spominje. Tako je on, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, svoje godine od 25 godina starosti do 40 godina starosti, tih 15 godina svog života posvijetio formiranju porodice, njenom odgajanju, vaspitavanju, usazivanju u tu porodicu vrlina i karaktera. Iako još nije bio Allahov poslanik, iako još nije ni mogao sanjati zašto ga Allah subhanahu wa ta'ala sprema, on nije bio isključen iz javnog života, iako iz tog perioda vrlo malo znamo, ipak i u toj oskudici manjkavosti podataka, on je mu, imamo dokaze o njegovoj važnoj ulozi, imamo dokaza o njegovom učešću u javnom životu, u pomaganju, u saradnji, u stvarima od opšte dobre i opšte koristi, u događajima Harbul Fidžar, svetogradnog rata, posebno u obnovi, odnosno rekonstrukciji Kabe, i naročito njegovog učešća u Hilful Fudul savezu, što ukazuje na njegovo važno mjesto u toj zajednici tada i njegov ugled među njima, a također njegovo aktivno učešće u toj zajednici. Međutim, bio je dao prednost odgoju svoje porodice, a onda je došlo vrijeme da se više okrene dešavanjima u toj sredini, pa je počeo razmišljati o svrsi života, o stvaranju svega, otkud smo i gdje idemo, o Kabi, o njenom gospodaru, o gluposti i neispravnosti, nelogičnosti činjenja ibadeta tipovima, gluposti vjerovanja sihirbazima, kahinima, proricateljima i sličnome. To ga je navelo da se počne osamljivati, da počne intenzivno razmišljati, što je dovelo do objave Kur'ana njemu, sallallahu alaihi wa sallam, što će biti tema naše sljedeće predavanje, inša Allahu ta'ala. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas poduči, da nas poduči ispravnom razumijevanju kitaba i sunneta, da udali od nas sve šubhe i strasti i prohtjeve, da nas poživi u smrti i proživi kao muvahide u njega, vjernike u njegovu jednoću, da nas ujedini sa poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam i njegovim ashabima radijallahu anhu u džennetu. Amin. Wa kulu kavli hada wa sallafiru lahi li wa lakum, sallafiruhu innehu huwa l-gafuru rahim, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.